U sektoru ekonomije okosnicu razvoja Tuzlanskog kantona predstavlja digitalizacija i principi zelene ekonomije koji će se odnositi na modernizaciju privrede, poljoprivrede, vodoprivrede, šumarstva i turizma. Akcenat je stavljen i na reformu uprave koja će biti u funkciji unapređenja poslovnog okruženja i podrške ekonomskom razvoju. Strategija se fokusira i na društveni razvoj koji nastoji graditi društvo jednakih mogućnosti. Strategija za koju smatramo da je ulaz u novo doba. Dakle, to novo doba je doba koji će se po svemu razlikovati od onoga što smo do sada imali i ovo je priključak u to doba. Bez razumijevanja, bez podrške ovoj strategiji, ove i svih sljedećih vlada, bit će vrlo otežano priključivanju tom novom dobu. Strategija razvoja Tuzlanskog kantona koncentriše se i na unapređenje zaštite okoliša i plansko korištenje prirodnih resursa te povećanje energetske efikasnosti. Posebno je važna oblast modernizacije saobraćajne i komunalne infrastrukture. Tako će strateški projekti Tuzlanskog kantona u narednim godinama biti vezani za izgradnju mreže autocesta i brzih cesta na području Tuzlanskog kantona. Strategija pokreće i investicije vrijedne 812 miliona maraka, koje će biti upućene kao podrška strateškim principima i razvoju. 48% novca bit će obezbjeđeno iz samostalnih prihoda Tuzlanskog kantona. S obzirom da je strategija svedena na nivo mjera, Ministarstvo privrede će u svakoj godini koordinirati izradu akcionog plana koji će obuhvatati trogodišnje razdoblje i na osnovu kojeg će se praviti procjena potrebnih financijskih sredstava za implementaciju aktivnosti koje su obuhvaćene strategijom razvoja. Iz Ministarstva privrede napominju i da je ova strategija po prvi put rađena u skladu sa Zakonom o razvojnom planiranju Federacije Bosne i Hercegovine koji je usvojen 2017. čime je njena implementacija postala zakonska obaveza. Ovo nije više fakultativna stvar koju mogu nivoj vlasti odlučivati spram svojih potreba. Ovo je nešto sada što je zakonom precizirano i što je Tuzlanski kanton u potpunosti prihvatio i prilagodio tom zakonskom okviru. I mi ćemo nastaviti sve druge aktivnosti koje su planirane zakonom o razvojnom planiranju raditi. Tako je i sam proces javnih rasprava urađen u skladu sa tim zakonom. Strategija razvoja Tuzlanskog kantona za period 2021. do 2027. godina pripremljena je uz potporu projekta integriranog lokalnog razvoja koji predstavlja zajednički projekt vlade Švicarske i razvojnog programa Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini. Usklađena je sa relevantnim strategijama viših nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini, obavezama proizašlim iz procesa evropskih integracija te ciljevima održivog razvoja usvojenim od strane Ujedinjenih nacija.